Međutim, Dunjaluk je opisao ga je poslanik, sal, da je proklet. Da je nepravedan, da je u nepravde, znači da je Dunjaluk ispunjen nepravdom. Dok ne dođe pravda na zemlju, kada dođe Isa, alaih salami, Mehdi, tako dalje. Biće nepravde, razno raznih vrsta i boja i dimenzija. Ali ima nešto kada će to biti riješeno, kada će to biti završeno, kada će to biti okončano, kada ćeš morati odgovarati za svoju nepravdu. Od toga, ako na dunjalku slučajno pobjegneš, a dovoljno ti da umreš kao nepravednik i da dočekaš svoju smrtnu postelju i znaš šta si radio. On tada vidi kada mu dođu smrtne muke i kada vidi meleke azaba, već se tu pokaje. A da ne govorimo o kaburu i nakon kabura što dolazi, do sudnjeg dana. Došlo u hadisu koga bliživa muslim u svome sahihu od Ebu Horejde, da je poslanik sa osvijem rekao da to je dunel hukuka ila ehliha jomu krijanati hatta yuqade lišatil dželha i lišatil karna. Kaže, vratit ćete sigurno, kaže, prava njihovim vlasnicima na sudnjem danu. Zašto su čim? Bilo kakvu vrstu zulma moraš to vratiti na sudnjem danu. Čak kaže i šukata ovca, ona će uzeti svoje pravo od roditelja. Ni među ovcama to neće. Pa će uzvišeni Allah uništiti tada životinje, pa će tada nevini kazati, ja lejte ne kontu turaba, pa će pretvoriti u prašinu, kaže, i on će kazati, kamo sreće da sam taj nepravednik. Zulumčar će kazati, kamo sreće da sam i ja bio prašina. Imam Ahmed je zabilježio u svome musnedu od Ebu Zera radi Allah, ano, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da je poslanik sa osvrme vidio, da je vidio dvije ovce. Sučeljene se i udaraju se. Pa kaže, oj Ebu Zera, znaš li zašto se udaraju? Kože ne znam, ali ovo poslanik, otkud znam zašto se udaraju. Kaže, ali Allah zna. I kaže, on će među njima presuditi na sudnjem danu. Među ovcama, dvije ovce, pa što onda mislite, kako će biti presuda gospodara Tebarek ve Teala kada je u pitanju zulm i nepravda prema onima koji Allahu na seždu padaju i koji bili ubijani samo zato što kažu la ilaha illallah, oma neka mu'minu mila yu'minu billahi l'aziz il-hamid. I zbog čega drugog ne ubiju, nego zato što vjeruju u Allaha uzvišenog slave i hvale dostojno.